Odbornici Skupštine opštine Modriča sa 17 glasova za i 8 protiv prihvatili su nacrt budžeta opštine za 2017. godinu. Budžet je planiran u iznosu od 9,2 miliona maraka, što je za oko 2% više u odnosu na planirani budžet za 2016. ili 3,58% manji u odnosu na procenu ostvarenja budžeta u tekućoj godini. Usvajanju nacrta prethodila je diskusija odbornika SDS-a, DNS-a, NDP-a i Seljačke stranke, koji su izneli svoje primedbe i sugestije, te uglavnom istakli da će za predlog budžeta imati konkretne predloge za raspodelu sredstava za određene budžetske stavke. Pokušali smo da napravimo nekakav kompromis između razvojne i socijalne komponente u budžetu, jer ni jednu ni drugu stavku ne možete zanemariti, a budžet je ograničen sredstvima, tako da, evo, kažem, pokušali smo da na najbolji i najoptimalniji način napravimo kompromis između socijalne komponente koja je neminovna u današnjim uslovima i naravno da izdvojimo određena sredstva koja možemo da uložimo u razvoj naše zajednice. Kapitalna ulaganja u odnosu na plan za prošlu, odnosno tekuću godinu, su otprilike negdje na istom nivou, to je približno 500.000 konvertibilnih maraka. Istina, uvijek mi iz nekih drugih sredstava, transfera od viših nivoa vlasti, grantova, obezbijedimo dodatna sredstva. Pored toga, naravno, i građani učestvuju u asfaltiranju lokalnih puteva, daju vlastiti doprinos, tako da su naše očekivanja da će ta kapitalni budžet u narednoj godini ipak biti veći nego što je u predloženom nacrtu. U toku druge sednice Skupštine opštine Modriča imenovana su i stalna radna tela Skupštine opštine za period od 2016. do 2020. godine. Svakako što je bitno za funkcionisanje i dalji rad Skupštine opštine, svakako imenovanje radnih tijela Skupštine, da smo to uspjeli. Političke partije su dostavile svoje prijedloge, mi smo to usaglasili, Komisija za izbor i imenovanje, i danas smo kao takav prihvatili na ovoj Skupštini. To je svakako jedan veliki pomak da u narednom periodu Skupština i ovim današnjim imenovanjem radnih tijela u potpunosti konstituisu. Većinom glasova odbornika usvojen je i izveštaj o izvršenju budžeta za period 1.1.36.2016. a jednoglasno je podržan izveštaj o korištenju budžetske rezerve za prvih 6 meseci tekuće godine.